Na današnji dan 25. januara u 11:51 po lokalnom vremenu nacionalna mreža seizmoloških stanica Republičkog seizmološkog zavoda registrovala zemljotres magnitude 3,3 jedinica Richterove skale u regionu mesta Kragujevac, 10 km jugozapadno od Kragujevca. Intenzitet u epicentru je procenjen na 5 stepeni Merkalijeve skale. Zemljotresi ovakvog intenziteta mogu izazvati vrlo mala oštećenja na objektima u epicentralnoj oblasti.